Na današnjoj 23. sjednici lokalnog parlamenta, pored niza odluka koje su planirane i delegirane za dnevni red, najznačajnija je upravo ona koja se tiče mjera koje je lokalna skupština prihvatila na predlog lokalne uprave, a tiču se mjera podrške lokalnoj privredi sa ciljem ublažavanja negativnih efekata proisteklih kao ekonomska kriza nastala usled pandemije COVID-19. Ovo je samo kontinuitet brige lokalne uprave o privredi našega grada, s obzirom da smo već sredinom prošle godine donijeli prvi paket mjera. Ovaj paket mjera se nadovezuje na već četvrti paket mjera koji je donijet od strane vlade Crne Gore i mi smo prepoznali potrebu prije svega lokalne privrede da u ovim prvim mjesecima 2021. godine podijelimo određeni teret finansijskih nameta koji su imali prema lokalnoj upravi. Tako smo predložili da između ostalog budu svi oni koji su korisnici prostora za organizaciju ljetnih bašti i terasa prvih 6 mjeseci, to jest do 36. budu oslobođeni plaćanja komunalne takse. Također smo predložili da svi oni komercijalni objekti kojima je omogućen pristup preko opštinskih i nekategorisanih puteva da budu oslobođeni u 100% iznosu godišnje naknade zaključno sa 30.6. Također smo predložili još par nekih odluka koje se nadovezuju na ranije donijete odluke, a tiču se dodatnih benefita za sve one koji plaćaju naknadu za komunalno opremanje u jednokratnom iznosu sa dodatnim popustom od 10%, te smo ovoga puta nastojali da svima onima koji su zakupci prostora za postavljanje privremenih objekata po programu koji je usvojen 2019. godine bude skraćen period zakupa sa 12 na 9 mjeseci, sa 9 na 6, sa time da to bude jedna, da kažemo ovako, prvi paket mjera koji će opština bar donijeti u ovoj prvoj polovini godine. Također ono što je bilo aktuelno i prošle godine, a bit će aktuelno i ove, nastojimo da kroz ovu krizu se izborima sa novim investicijama, sa dodatnim mjerama koje postiču zapošljavanje. Tako smo i predložili da sve one koji budu zapošljeni sa biroa rada na dane njihove evidencije 31.12.2020. godine da budu oslobođeni narednih godinu dana plaćanja prireza. I mogu već sada najaviti ono što je također bila odluka iz ranijeg perioda, definisana i u budžetu opštine bar za 2021. godinu. To su programi podrške preduzetništvu i ženskom preduzetništvu koji će biti raspisani u narednih 10 dana. Sa time prije svega želimo da nastavimo sa našom kampanjom koja se tiče zajedničkog djelovanja sa preduzetnicima sa ciljem kreiranja novih radnih mjesta uz grant podrške ispred lokalnog budžeta koji na taj način, da kažemo, daje jednu inicijalnu kapislu za razvoj preduzetništva, odnosno za realizaciju njihovih biznis ideja.